Osnovna karakteristika sadašnje lokalne samouprave jeste veliko raspoloženje za ulaganje u sport, kako u vrhunski, tako i u školski, rekreativni i sport na selu. Takvim gledanjem na sport daje se šansa svim klubovima i pojedincima da se uključe u sportske aktivnosti, tako da se sada iz budžeta finansira 24 različitih sportskih disciplina ili ukupno 86 gradskih i seoskih sportskih organizacija. Sportske aktivnosti, treninzi, utakmice, manifestacije, rekreacije održavaju se u sportskim objektima kojima rukovodi Jagodinski sportski savez kao specijalizovana ustanova ovlašćena od Skupštine grada za koordinaciju rada sportskih organizacija i održavanje sportskih objekata. Jedan od najlepših i najsavremenijih je svakako i stadion fudbalskog kluba Jagodina. Jedan od lepših stadiona definitivno u Srbiji je i stadion fudbalskog kluba Jagodina, ono o čemu pričamo proteklih dana, a i danas konferenc centar se poprilično bavi time, su multifunkcionalni stadioni i imam utisak da je ovaj stadion među prvima koji može da dobije tu titulu stadiona koji može da parira ostatku Evrope. Koliko je teško bilo izgraditi, doći do ovog stadiuma i sada ga održavati? Pa evo, pre 5 godina kad smo preuzeli klub, to je bilo sve u ruševinama, znači katastrofa, bilo je, ne mogu da vam opišem, ali malo po malo stadion je došao skoro do pravog izgleda, kakav će da izgleda za Evropu. Nadam se da ćemo ove godine da uradimo ovo što nam je ostalo, ta istočna tribina, i da reflektore postavimo i stadion mislim da ima sve što je potrebno za Evropu. I za odigravanje utakmica u okviru Superlige u kojoj se i nalazi fudbalski klub Jagodina. Imali smo prilike da se uverimo da su prostorije u okviru stadiona svetske. Dakle, ono što je lepo, negde ste rekli kada je Dejan Stanković bio, rekao je Boga mi mogu da vam pozavide Italijani. To je lepa pohvala. Jeste, Dejan Stanković je bio na otvaranje prodavnice ovde i pohvalio je, rekao je, kaže, ovo stvarno može Italijani da vam zavide. Mi smo se trudili da to bude maksimalno. Hoću da naglasim da bez našeg gradonačelnika Dragana Markovića Palme, bez našeg predsjednika Gorana Milanovića ne bi bilo sve to, jer ljudi imaju viziju, znaju šta hoće i mislim da će da urade do kraja sve. Znači, sporta i negde uspeh određenog fudbalskog kluba definitivno zavisi i od uslova u kojima oni treniraju. Ovde, kako čujem, oni zaista na uslove barem ne mogu da se žale. Igrači nemaju da se žale na ničemu jer imaju pomoćne terene, možda i bolje nego glavni teren. A glavni teren, svi kažu ovi klubu iz Beograda, da je jedan od najboljih terena u Srbiji. Imamo dole saunu, džakuz, kade, znači sve što jednom profesionalnom futboleru potrebno. I mislim da tu su, trebalo bi da treniraju kako treba i da dođemo do boljeg uspeha nego u ovom drugom delu ovog prvenstva. I boljih rezultata negde, imali smo prilike da čujemo i od gradonačelnika da su sportisti stimulisani na razno razne načine, možda pravi negde način su upravo o čemu pričamo, dakle dobri stadioni, a nagrada samim tim i izlazak u Evropu ili veće utakmice koje će se nadamo se odigravati na ovom stadionu će negde i same doći. Da li kada dolaze određeni klubovi iz inostranstva, pa i naši kao što ste rekli iz Beograda, se oduševe opštim uslovima, i da li imate razne predloge za eventualno održavanje nekih prijateljskih mečeva? Da, znači svi su oduševljeni ovim što vide i naravno da imamo iz inostranstva ponuda. 6. augusta imamo prijateljsku utakmicu sa američkom ekipom iz Čikaga i koju vodi naš Srbin, koji se rodi u Jagodinu i oni su se najavili ovdje, bit će gosti, igraće prijateljsku utakmicu sa nama, Radnički Kragujevac i Baskom, a bit će stacionirani ovdje u Jagodinu. Upravo to sam htjela da kažem, dakle strateški položaj stadiona je fantastičan, nalazi se blizu akvaparka, blizu muzeja voštanih figura, što znači doprinosi i tome da oni koji dođu na stadion imaju taj osjećaj multifunkcionalnosti, dakle bit ćemo malo na bazenu,
vidjet ćemo muzej voštanih figura, a uveče ćemo pogledati neku utakmicu. Za to naravno fale još i reflektori. Jeste, tako je. Nadamo se da ćemo te reflektore ove godine da uradimo i mislim da čovjek koji dolazi iz unutrašnjosti ima dosta ponude da preko celog dana bude tu u akvaparku, da vidi Zološki vrt, muzej voštanih figura i da dođe na utakmicu da odgleda dobar fudbal.